Više od 100 dobrovoljnih davalaca krvi, radnika železnice iz više gradova Srbije i sugrađana dalo je krv tokom akcije koju su sproveli Gradska opština Medijana i Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Železnice Srbije. Ovakve akcije organizujemo zbog toga što ničeg dragocenijeg od ljudskog života nema. A ovakvom akcijom samo možemo da doprinesemo spašavanju ljudskih života, odnosno najdragocenijeg ono što postoji. Ja jesam davalac krvi, uzeo sam učešće na prošloj akciji u decembru mesecu i dao sam krv. Sada nisam u mogućnosti, odbili su me jer sam 18. jula po pozivu Zavoda za transfuziju u nedostatku moje krvne grupe već dao krv. Jedino što još mogu da kažem da ova akcija, potpisivanje sporazuma od pre 2 dana, postaje tradicionalna akcija koja će biti organizovana nadalje 2 puta godišnje. Ovo je prva akcija dobrovoljnog davanja krvi koja je organizovana nakon nedavnog potpisivanja protokola o saradnji Niške opštine i Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Železnice. Ja mislim da svaki davalac krvi i onaj koji nije dao treba da zna značaj uopšte davanja krvi i da učestvuje na ovakvim akcijama. Ovo je druga akcija u opštini Medijana, prošla je bila decembra, sada jula, i pošto smo sklopili sporazum o saradnji sa kliničkim centrom opštinom Medijana i našim udruženjem, imaćemo te dve akcije godišnje gde će, ja mislim, preko 300 ljudi na tim akcijama da daju godišnje. Humanitarna akcija u opštini Medijana biće organizovana još jednom do kraja godine, a praksa će biti da se krv dobrovoljno daje 2 puta godišnje.